Direktorka misije USAID-a Azael Abd posjetila je opštinu Tutin gdje je sa predsjednikom opštine razgovarala o ekonomskom razvoju Tutina, a posebno o trenutnoj situaciji sa migrantima. U razgovorima predsjednika opštine i direktorke misije USAID-a istaknuta je dobra saradnja sa USAID-om koja traje odavno, kao i o budućim projektima. Ja i gradonačelnik smo imali jedan dobar sastanak, razgovarali smo na temu situacije u Tutinu, na temu ekonomskog razvoja u Tutinu i na temu planova opštine Tutin za pomoć privatnom sektoru i pomoć ekonomskom razvoju. Također smo razgovarali o saradnji opštine Tutin sa USAID-om koja traje odavno i razgovarali smo kako na temu trenutne saradnje, tako i budućih projekata. Još jedna tema koja je bila bitna danas, a to je trenutna situacija sa migrantima. Razgovarali smo o tome kako je opština, lokalna samouprava i lokalno stanovništvo bilo od velike pomoći migrantima i celoj migrantskoj krizi. Predsjednik opštine Tutin je izrazio zadovoljstvo ovim razgovorom, posebno podrškom USAID-a razvoju malih i srednjih preduzeća. Po ko zna koji put USAID i američki narod je potvrdio privrženost podršci malim narodima koji su u tranziciji. Evo, mi od 97. godine dobijamo jednu nesebičnu podršku USAID-a. Snaga USAID-a je u stvari u njenom konceptu i u karakteru ljudi koji nose taj koncept. Vrlo je važno da vitalne stvari oni podržavaju u našoj opštini, a prije svega to je razvoj malih i srednjih preduzeća. U svakom slučaju, ova je pohvala koju smo danas dobili za naš odnos prema azilantima u našoj opštini je nama od velikoga značaja. Zato želim da se direktorki zahvalim na njenoj poseti i američkim poreznicima koji značajna sredstva ulažu u našu opštinu. Opština Tutin je preko misije USAID-a realizovala nekoliko značajnih projekata, a u planu je još mnogo njih za koje je USAID zainteresovan, čulo se prilikom današnjeg susreta.